Sekretarijat za stambeno-komunalne poslove, saobraćaj i vode kao investitor ugovorio je posao asfaltiranje gradskih saobraćajnica u vrijednosti od 581.000 evra sa izvođačem radova građevinskom firmom Bemax. Nakon više sedmica najava pa otkazivanja početka radova, u utorak 21. oktobra izvođač je započeo ugovorene radove. Kako smo saznali od sekretara Vula Macanovića, prioritet imaju ulice gdje su izvođeni radovi na zamjeni vodovodne mreže i u kojima se mijenja asfaltni zastor. Počeli su sa ulicom Nikole Pašića, slijede ulice Drvarska, Vlatka Samardžića, Slobodana Dragaševića i Baja Mirkovića. S obzirom da su radovi počeli pred kraj građevinske sezone u Pljevljima, ukoliko vremenske prilike dozvole, trudit će se da urade najveći dio ugovorenih poslova, kazao je Macanović.